Slobodna Srpska pravoslavna crkva i Svetonikolajevski manastir u Južnom Brisbaneu organizuju tradicionalni pravoslavni dečiji kamp od 9. do 19. januara. U toku kampa, pored nastave i bogosluženja, predviđeno je i nekoliko ekskurzija u zabavne parkove. Za svu decu je obezbeđen smeštaj, hrana, nastava, ulaznice za izlete i sav nastavni materijal. Kamp je besplatan za svu decu. Za sva pitanja i prijeve obratite se na telefon 0403 197 024 ili na email deci.kamp@gmail.com.